Danas je 1. novembar, ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Američki predsednik Donald Trump rekao je da je naložio još oštriju strogu proveru putnika koji ulaze u Sjedinjene Američke Države, a novu meru je preduzeo nakon prvog napada u Njujorku za koji se sumnja da je teroristički otkako su 11. septembra 2001. godine tamo izvedeni bombaški udari. Donald Trump kritikovao je danas sistem izdavanja imigracionih viza u SAD-u putem lutrije, a nakon napada kamionom u Njujorku kada je poginulo 8 ljudi i optužio demokrate da su odgovorne za ulazak terorista u zemlju. Teroristi su došli u našu zemlju kroz ono što se zove program vizne lutrije, naveo je Trump na svom Twitteru. Premijerka Ana Brnabić izjavila je danas da je vlada Srbije i ona lično veoma zadovoljna plasmanom Srbije na Doing Business listi, da se Srbija sada nalazi na 43. mestu, te da očekuje da do godine budemo među prvih 30 zemalja sveta. Brnabićeva je podsjetila da je Srbija napredovala na globalnoj listi konkurentnosti za 12 mesta, a prošle nedelje je Srbija u Beču proglašena kao najbolja zemlja u regionu jugoistočne Evrope po kriterijumima sprovedenih reformi. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je danas da je Svetska banka prepoznala napredak Srbije u oblasti rodne ravnopravnosti. Kako je istakla, napredak u rodnoj ravnopravnosti znači da je Srbija za 3 godine pokušala da napravi bolji ambijent i da žene preduzetnice obavljaju svoj posao. U Srbiji je u periodu od januara do septembra 2017. godine boravilo ukupno 2,39 miliona turista, što je za 12% više u odnosu na isti period prošle godine, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku. Od ukupnog broja turista, 1,23 miliona su bili domaći gosti, što je porast od 7% u poređenju sa odgovarajućim lanjskim periodom, dok je broj inostranih posetilaca skočio za 18% na 1,15 miliona, saopštila je turistička organizacija Srbije. A Beogradski aerodrom Nikola Tesla u oktobru je uslužio 480.550 putnika, što je za 9% više nego u istom mesecu prošle godine i 16. uzastopni mesec rasta broja putnika saopšteno je danas iz te vazdušne luke. Povećanje je zabeleženo i u prometu robe i pošte, te je u oktobru prevezeno 2006 tona robe i pošte, odnosno 20% više nego u oktobru 2016. godine. Uvođenje u vojnu evidenciju za momke rođene 1999. godine i starije, rođene od 1987. do 1998. godine, traje do kraja kalendarske godine u prostorijama Centra ministarstva odbrane u Staroj Pazovi, gde svakodnevno na telefon 317 085 pružaju i sve informacije. Pošto se nisu svi odazvali javnom pozivu, šalju se pojedinačni pozivi, što iziskuje dodatne troškove, a sama procedura uvođenja traje nekoliko minuta, objašnjavaju u vojnom odseku. Takođe dodaju da je to zakonska obaveza koja ne podrazumeva odlazak u vojsku, što roditelje ponekad zabrinjava. U godišnjem izveštaju Kancelarije Ujedinjenih nacija o narkoticima i kriminalu oko 5% populacije koristilo je drogu bar jedanput tokom prethodnih godina, a gotovo 30 miliona ljudi je zavisno od narkotika i neophodno im je lečenje. Mesec novembar je prema kalendaru zdravlja posvećen borbi protiv bolesti i zavisnosti sa ciljem podizanja svesti stanovništva o štetnim efektima droga i mobilisanje celokupnog društva za uključivanje u aktivnosti na suzbijanju njihovog korišćenja. Mladi najčešće stiču svoja prva iskustva sa drogom u periodu adolescencije. Zloupotreba droga obično prolazi kroz više faza, a sve počinje radoznalošću. Primarna prevencija, odnosno sprečavanje nastanka bolesti i zavisnosti je najvažnija već u osnovnim školama i mora se podići na više nivo. U prevenciji i otkrivanju narkomanije najveća je uloga porodice, lečenje je kompleksno i dugotrajno, a odbijaju ga kako sami zavisnici, tako i porodica zbog predrasuda. Sutra nas očekuje pretežno sunčan dan. Jutarnja 5, maksimalna dnevna 16 stepeni. Čuli ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.